Hvala gospodinu Veljku Gutu. A proglašenje otvorenja 48. olimpijade starih sportova u ime generalnog saborski zastupnik gospodin Goran Ivanović Lac. 48. olimpijadu starih sportova. Zahvala organizacijskom odboru, skupštini, načelniku općine Bizovac, gospodinu Srećku Vukoviću, svim dobrim ljudima koji već 48 godina... Zakon. Situacija, krenuli zeleni dobro ovdje, nije toliko brzina presudna, nego krenula trka, što... Hvala.